Načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić položio je danas vijenac na grob Gavrila Principa u federalnom Sarajevu i odao poštu vidovdanskim junacima, članovima Mlade Bosne. Neko reče od prisutnih ljudi, ako nas je danas ovdje malo, da bi trebalo da bude 5-10.000 ljudi, kao što je nekad bilo, kao što kažu 100.000 ljudi na sahrani vidovdanskih heroja. Međutim, vremena su se promijenila. Na sreću, vremena se nisu promijenila kod Srba, vremena su se promijenila kod drugih naroda. Moram da kažem da je tužno da danas Sarajevo ne slavi Gavrila Principa i vidovdanske heroje. 104 godine je kratak vremenski period sa historijskog aspekta. Tužno je da su ga zaboravili, a mislim da Sarajevo dosta duguje Gavrilu. Ćosić je izrazio uvjerenje da će se u budućnosti promijeniti svijest mnogih ljudi koji danas negiraju Principovo djelo i aktivnosti Mlade Bosne i da će doći dan kada će svima biti jasno da su ovi ljudi heroji, borci za slobodu i dostojanstvo, a ne teroristi kako im se to spočitava. Vijenac u spomen kapelu vidovdanskim junacima u Sarajevu položile su delegacije grada Istočno Sarajevo i ambasade Srbije u Bosni i Hercegovini. Danas je položeno cvijeće i na spomenik Gavrilu Principu u Istočnom Novom Sarajevu, a večeras će biti održana Vidovdanska akademija.